Ksenija Knežević, Ivana Nikolić i Sanja Vučić više nisu članice grupe Hurricane ili ti Uraljanke na srpskom. Ovo su nove članice ovog ženskog benda i zovu se Jovana Radić, Miona Srećković i Sara Kouroman. Njih tri su se obratile svojoj novoj potencijalnoj publici. Dragi svi, konačno je došlo vreme da vam se predstavimo. Mi smo nove članice grupe Hurricane, Miona, Sara i Jovana. Moramo vam priznati da smo veoma uzbuđene, srećne i počastovane što smo naslednice ovako velikog muzičkog benda. Nadamo se da ćemo opravdati vaše očekivanja, da ćete uživati u našim pesmama i da ćemo se družiti na nastupima i kroz medije u budućnosti, kažu one. E sada, one su uradile i nove fotke i sve to i rekle su nešto o sebi, svaka ponaosob. Članica grupe Jovana Radić rekla je da je rođena 2002. godine u Kraljevu, da je znamo kao članicu grupe Hurricane Junior i da studira fakultet za medije i komunikacije. 9 godina se bavila baletom, 3 gimnastikom, a muzika je njena najveća ljubav. A ako smo izračunali dobro, Jovana iz Kraljeva ima 20 godina. Druga je Miona Srećković, ona se također predstavila i rekla da je rođena isto 2002. godine, ali u Parizu, u Francuskoj. Kaže da s obzirom na to da je poreklom iz Srbije, bit će nam neobičan njen akcenat, ali je sigurna da će nam biti i simpatičan. Što se tiče njenog obrazovanja, rekla je da je živela i završila srednju školu u Parizu. Ranijih godina učestvovala je u muzičkom takmičenju Neki novi klinci, a prošle godine je učestvovala i u takmičenju Zvezde Granda. Ona kaže da jedva čeka da se upoznamo i da se družimo kroz njihovu novu muziku. Treća članica grupe Hurricane izgleda prilično egzotično. Ona se zove Sara, a njeno prezime je vrlo neobično. Sara se preziva Kouroma. Ona kaže da se to prezime čita Kuruma, tako da smo i mi pogrešili na početku videa, ali dobro. Ona je rođena u Beogradu 12. januara. Iste godine i kao Miona i Jovana 2002. Što se tiče njenog egzotičnog izgleda, ona je odmah otkrila odakle je poreklo, iz Gvineje, iz Afrike. U Beogradu je završila muzičku gimnaziju i srednju muzičku školu Stevan Stojanović Mokranjac. Trenirala je atletiku 9 i fudbal 3 godine, ali je ljubav prema muzici pobedila i sada je ona treća članica grupe Hurricane. Ona je isto takođe uzbuđena i jedva čeka da čujemo nove pesme. Ona je jedina iz ovog sastava koja je završila srednju muzičku školu, a možemo da kažemo da recimo po izgledu ona najviše podseća na Sanju Vučić, dok recimo Jovana možda podseća malo na Kseniju Knežević, a Miona na Ivanu. Svakako one su svoje i svaka od njih ima nešto posebno, možda je samo koincidencija što podsećaju na prošle devojke, ali svakako sigurni smo da će i ova grupa, nova Hurricane, biti jako interesantna. Šta vi mislite o njima? Da li mislite da mogu da zamene originalni sastav i koje vam se najviše nekako dopada? Pišite mi u komentarima i subscribeujte se na Trending. I lajkujte ovaj video, da?